Assalamu alaikum. Jedan od ključeva sreće na dunjaluku i ahiretu jeste zahvalnost Allahu i zadovoljstvo njegovom odredbom. To je prvenstveno od najvećih obaveza prema uzvišenom Allahu. Pa nam uzvišeni Allah naređuje da 5 puta dnevno stanemo na namaz i započnemo svoj namaz na svakom pojedinačnom rekatu riječima Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Riječi zahvale Allahu su i prve riječi kojima uzvišeni Allah započinje svoju knjigu. Pa kada otvorimo Kur'an, otvorimo Mushaf, prvo što nalazimo je riječi u suri Al-Fatiha Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmani Ar-Rahim. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, milostivom samilosnom. Svim ovim uzvišeni Allah nas podsjeća na veličinu i bitnost zahvale njemu uzvišenom. Ova zahvala ima mnogobrojne odlike i mnogobrojne plodove. Jedna od njenih mnogobrojnih plodova je da uzvišeni Allah povećava blagodati na kojima je čovjek zahvalan. Kaže uzvišeni le in shakartum la azidannakum. Ako mi zahvalni budete, sigurno ću vam još više dati. Pa Allah one blagodati na kojima je čovjek zahvalan, on ih povećava. Pa se prisjetimo svega što nam je uzvišeni Allah dao od blagodati. Jer ćemo za te blagodati biti pitani na sudnjem danu. Kaže uzvišeni thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Zatim ćete toga dana o blagodatima biti pitani. O veličini blagodati u kojima uživamo govori nam i hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem kaže: Men asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afin fi jasadihi 'indahu quta yawmihi ka'annama huiza lahu dunya. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ko osvane od vas u svojoj kući siguran, zdravog tijela, ima hrane za taj dan, kao da mu je cijeli dunjaluk dat. Možda se ovo nama čini normalnim zbog naše naviknutosti na blagodati. Međutim, puno je ljudi koji nisu sigurni u svojim domovima. Puno je ljudi koji nemaju hrane ni za današnji dan. Puno je ljudi koji nemaju zdravlje. Zato budimo zahvalni i zadovoljni Allahovom odredbom, jer je to od ključeva sreće. Pogledajmo u hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je od velikih životnih pravila za sreću u životu. Bilježi Tirmizi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Warda bima qasama Allahu lak takunu aghna an-nas." Budi zadovoljan onim što ti Allah dao, bićeš najbogatiji čovjek. Budi zadovoljan onim što ti Allah dao, bićeš najbogatiji čovjek. Jer nema bogatstva bez zadovoljstva. Kako kaže poslanik alejhi salam u hadisu kojeg bilježi Buhari, kada bi čovjek imao dolinu zlata, poželio bi da ima dvije, a njegova usta neće napuniti ništa osim zemlja. Zato nema bogatstva bez zadovoljstva. Zbog toga budimo Allahu zahvalni i zadovoljni njegovom odredbom, jer ćemo tako biti najbogatiji ljudi. Molim uzvišenog Allaha da i vas i nas učini zahvalnim i zadovoljnim Allahovom odredbom. Assalamu alaikum.